Bivši direktor preduzeća Nikola Tesla i savjetnik Milorada Dodika Dragan Vučetić uhapšen je u Bugarskoj, saznaje portal Kapital. Vučetić je uhapšen 16. novembra na aerodromu u Sofiji, MUP Republike Srpske. O tome je obavešten od Okružnog suda u Banja Luci, potvrđeno je ovom portalu. Vučetić je godinama bio nedostupan organima gonjenja. Uprava kriminalističke policije MUPa Srpske podnela je još u junu 2015. godine izveštaj tadašnjem specijalnom tužilaštvu Republike Srpske protiv Vučetića zbog osnovane sumnje da je kao vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Nikola Tesla zloupotrebio službeni položaj i izvršio poslovnu prevaru, čime je ovom preduzeću naneo milionsku štetu.